Prvom dozom vakcinisano je 20% stanovništva u Srpskoj. Srpska ima dovoljno vakcina, ali proces vakcinacije treba ubrzati. Nastavlja se vakcinacija u privrednim kolektivima. U Banja Luci i Doboju vakcinisani pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova. U Banjalučkom velesajmu dnevno se vakciniše 1500 građana. Cilj je da dnevni obuhvat dosegne 2000. Da bi se proces ubrzao, Dom zdravlja Banjaluka će od naredne sedmice otvoriti vakcinalne punktove u seoskim i prigradskim sredinama. Preko 43.000 lica je vakcinisano ovdje na vakcinalnom punktu, što svakako jeste značajan rezultat, ali sa jednog epidemiološkog stanovišta opet neznatno nedovoljan, tako da ih treba svi zajedno da radimo na tome da ubrzamo vakcinaciju. Nastavlja se masovna vakcinacija u velikim privrednim kolektivima. U preduzeću Krajina Klas u Banja Luci do sada je vakcinisano 35% zaposlenih, danas 150. Ovdje u pogonu svaki dan sa 40 ljudi prosjeku. Znači nam na kraju da ovu masku više ne nosimo, ali znači nam i zbog porodice, imamo svi nekog starijeg. Putujem i sa busom i sa dosta naroda, sam okružena i u slastičarnoj nas ima puno i jako mi znači. Vakcinacijom građani pomažu privredu i sprečavaju da ponovo dođe do zatvaranja. Koristim priliku da pozovem sve radnike u prehrambenoj industriji, sve poljoprivredne proizvođače da se čim prije vakcinišu. Imamo dostupno dovoljne količine vakcina i mogu da biraju vakcinu i potrebno da se jave u lokalni dom zdravlja i da iskoriste to pravo. Na nama je da procesom vakcinacije doprinesemo sigurnom okruženju, jer kada budemo obilježeni kao sigurna destinacija, sigurno će i strani turisti da poželi da dolaze u Republiku Srpsku. U Srpskoj je do sada vakcinisano 1870 pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova. Vakcinacija je nastavljena u Banja Luci i Doboju. To sam radio prije svega da zaštitim sebe, svoju porodicu, kolege, građane. U policiji Republike Srpske do sada je vakcinisano 1870 pripadnika, međutim to nije konačna cifra. Imamo mi jedan dobar dio ljudi koji su se vakcinisali u Republici Srbiji, a pored tog broja imamo i 1000 prijavljenih ljudi koji još nisu stigli u proces vakcinacije. Srpska ima dovoljno vakcina, ali proces treba ubrzati da bi se spriječile teške kliničke slike tokom najavljenog četvrtog talasa. Preko 200.000 građana je vakcinisano prvom dozom i preko 110.000 građana je vakcinisano, kompletno vakcinisano i sa drugom dozom. Samim tim to su procenti od nekih preko 20%, kad govorimo o prvoj komponenti, odnosno prvoj dozi, i od prilike negdje oko 11% kompletno vakcinisanih lica u Republici Srpskoj. U Mrkonjić gradu vakcinisano je 2900 građana. Danas je prvu dozu Sinopharma primilo 100 lica. Da bi smo bili svi zdravi, trebamo dođi da primimo vakcinu koja je u našoj ustanovi Doma zdravlja Mrkonjić grad. Sutra nastavljamo istu akciciju u periodu negdje od 10 do 12. Planirali smo isto bez prethodne najave vakcinaciju kineskom vakcinom, isto Sinopharm je u pitanju. Tokom 4 dana na području opština Istočno Novo Sarajevo i Istočna Iliđa vakcinisano je više od 1000 građana. Utrošen je kompletan kontingent kineske vakcine Sinopharm, preostalo je 170 doza AstraZeneca.